Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 22. april 2021. godine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici i Staroj Pazovi u okviru akcije Gnev otkrili su dve laboratorije u Novoj Pazovi za uzgoj marihuane u veštačkim uslovima. Tom prilikom uhapšen je muškarac star 40 godina iz Zemuna, koji je na spratu i na tavanu iznajmljene kuće montirao laboratorije u kojima je nađeno 162 saksije sa zasađenim biljkama indijske konoplje. Prilikom pretresa policija je pronašla i kesu sa 80 grama suve biljne materije za koju se sumnja da je marihuana, kao i posudu sa tragovima amfetamina. Kako radio televizija Stara Pazova nezvanično saznaje, uhapšeni je već osuđivan za pokušaj ubistva i kaznu zatvora služio je u inostranstvu. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Vesti u vezi epidemije sa koronavirusom. Prema poslednjem preseku, koronavirus je u Srbiji odneo još 35 života, a potvrđeno je 2719 novih slučajeva zaraze od testiranih 14.500 uzoraka. Na respiratorima je 219 pacijenata. Imunolog Dušan Popadić je apelovao na građane da se što brže vakcinišu i pridržavaju svih mera i da se tek onda možemo nadati da će u septembru ili oktobru kolektivni imunitet da štiti one koji nisu razvili odgovarajući imunski odgovor vakcinacijom. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar je izjavio da je do sada u Srbiji dato preko 3 miliona doza vakcine protiv koronavirusa, a da je oko 1,2 miliona građana primilo i drugu dozu. Prema najnovijim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, na teritoriji Staropazovačke opštine evidentirano je 33 novozaraženih, dok je broj trenutno aktivno slučajeva 422. U prepodnevnim časovima na pazovačkim bazenima revakcinisano je oko 160 građana Staropazovačke opštine, uglavnom Sputnik V vakcinom. U popodnevnoj smeni se vrši vakcinacija kineskom Sinopharm vakcinom po pozivu na osnovu spiskova e-uprave. Srbija nastoji, čuvajući mir i stabilnost, da razvija ekonomiju, otvara nova radna mesta i obezbeđuje ostanak stanovništva, poručio je predsednik Aleksandar Vučić nakon sednice Saveta za saradnju Republike Srpske i Srbije. Srpski član i predsedavajući predsedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik je istakao da je ovo najbolji period saradnje Banja Luke i Beograda, dok je predsednica Republike Srpske Željka Cvijanović naglasila da zajednički predano rade na strateškim projektima. Predsednik Srbije proglašen je danas počasnim građaninom Banja Luke, a ključ tog grada i povelja počasnog građanina uručeni su mu na svečanoj akademiji povodom obeležavanja Dana Banja Luke. Povodom dana sećanja na žrtve Holokausta u Drugom svetskom ratu, danas su položeni venci na spomenik žrtvama u kompleksu nekadašnjeg nacističkog logora smrti Staro Sajmište. Na današnji dan se sećamo svih Srba, Jevreja, Roma i mnogih drugih, koji su 22. aprila 1945. godine pokušali proboj iz logora smrti u Jasenovcu. Usvajanjem predloga zakona o privremenom registru punoletnih državljana Srbije kojima se uplaćuje novčana pomoć za ublažavanje posledica pandemije koronavirusa, stvorit će se osnov za isplatu ukupno 60 evra u ovoj godini svakom građaninu koji se prijavi za tu vrstu pomoći, kaže ministar financija Siniša Mali. To je jedan od pet zakonskih predloga koji je Mali obrazložio u Skupštini Srbije. Prijava za isplatu pomoći od 60 evra počeće 28. aprila i trajaće do 15. maja, s tim da od 5. maja kreće i prijava preko kol centara, a do tada preko sajta Uprave za trezor.
Zbog niskih temperatura setva najvećeg broja useva kasni oko dve nedelje, ali poljoprivrednici koriste svaki lep dan da ubrzaju taj posao. Izjavila je za Tanjug direktorka Udruženja žita Srbije Sunčica Savović. Setva šećerne repe je završena na vreme u martu, a optimalni rok za završetak setve ostalih prolećnih kultura je do 25. aprila. Zbog vremenskih uslova taj rok je pomeren, ali će setva biti ubrzo završena jer su poljoprivrednici koristili svaki pogodan trenutak da ubrzaju taj posao, izjavila je Savovićeva. Vest iz sporta: u 26. vanrednom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug, Podunavac je igrao nerešeno 0-0 u Belegišu protiv ekipe Novog Sada 1921. Radnički je u Donjem Tovarniku izgubio od Slobode sa 1-0, Sremac je na svom terenu izgubio od Borca iz Šikaša rezultatom 5-0, dok je Jadran sa 1-0 poražen u Kaću. Na tabeli Podunavac se nalazi na 9. mestu, Radnički na 13., Sremac na 14., a Jadran na 17. mestu. In memoriam. Danas je u 73. godini preminuo dr. Grujica Milojević, specijalista pedijatrije i violinista. Kao dete vojnog lica, detinjstvo je proveo u više gradova bivše Jugoslavije. Nakon završene gimnazije, u Beogradu je diplomirao na Medicinskom fakultetu 1974. godine. Od 1977. godine radi pri Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi. Kolege ga pamte kao vrhunskog pedijatra, a sugrađani kao svetao primer lekarske etike i posvećenosti svakom pacijentu u svako doba dana i noći. I kao lekar i kao čovek odavao je utisak vrlo sposobne i izrazito dobrodušne osobe. Pored medicine, velika ljubav bila mu je i violina, pa je završio i srednju muzičku školu Stanković. Pored klasične muzike, bio je izvođač i narodnih melodija. Svirao je u Akademsko-kulturno-umetničkom društvu Branko Krsmanović u Beogradu, Kulturno-umetničkom društvu Branko Radičević u Staroj Pazovi, Kulturno-umetničkom društvu Branko Marković u Surduku i ansamblu Dukat u Staroj Pazovi. U penzionerskim danima svirao je u orkestru Glekarskog društva. Zadužio je lokalnu sredinu i kao lekar i kao kulturni radnik. Iza sebe je ostavio suprugu Jelenu, sinove Radeta i Miloša i unuka Nikolu. Svi građani opštine Stara Pazova sećat će ga se zauvek. Datum sahrane biće naknadno određen. Neka mu je večna slava. I hvala vam, doktore, za sve. Sutra na severu i istoku Srbije pretežno sunčano, a u ostalim krajevima pretežno oblačno, u prvom delu dana povremeno s kišom, a na visokim planinama i sa snegom. Vetar slab i umeren, najniža temperatura od 7 do 11, a najviša od 15 do 20 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.